Assalamu alaikum i dobroveče. U vijestima gledajte. Bakir Izetbegović i Mirsad Zajmović posjetili Kakanj. Kantonima 200 miliona maraka za projekte od značaja za Federaciju BiH. Usvojeno 5 programa za unapređenje zdravstva u Federaciji BiH. U Visokom otvorena izložba slika hrvatske evroumjetnice Ismete Sredlovski. Predsjedavajući Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović i predsjedavajući predstavničkog doma Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine Mirsad Zajmović posjetili su danas općinu Kakanj. Ovom prilikom predstavnici viših nivoa vlasti upoznali su se sa razvojnim projektima koji se realizuju na području naše općine, a boravak u Kaknju iskoristili su i za posjetu rudniku mrkog uglja Kakanj. Delegacija koju su činili predsjedavajući Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine i predsjedavajući predstavničkog doma Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine posjetili su Kakanj na poziv Sindikata radnika Rudnika Federacije Bosne i Hercegovine. Poziv za posjetu uslijedio je kao izraz zahvalnosti za podršku pruženu tokom pregovaračkog procesa o kolektivnom ugovoru u oblasti rudarstva. Zahvaljujući razumijevanju, pozitivnom pristupu i podršci socijalnom dijalogu, kreirano je kvalitetno rješenje u ovoj oblasti koje će omogućiti povećanje plata rudarima rudnika u Federaciji Bosne i Hercegovine. Odlučili smo se i održali jedan radni sastanak sa gospodinom Izetbegovićem, otvoren, konstruktivan sastanak, otvorili do kraja problematiku sa kojom se suočavamo i na tom sastanku usaglasili da tražimo rješenje. Pristup gospodina Izetbegovića na tom sastanku, onome što smo mi kazali, je bio ozbiljan i odgovoran. Uvjerilo nas je to u par narednih dana kada je ličnim pristupom prema socijalnom dijalogu predstavnika sindikata i predstavnika vlade Federacije Bosne i Hercegovine sa svim akterima pregovaračkog procesa učestvovao u kreiranju jednog, možemo kazati u ovom trenutku za radnike u oblasti rudarstva u Federaciji Bosne i Hercegovine, prihvatljivog rješenja, a po pitanju materijalnih prava radnika u rudnicima uglja u Federaciji Bosne i Hercegovine. Kako je ovom prilikom naglasio predsjedavajući Izetbegović, Bosansko-Hercegovačko društvo prolazi kroz proces tranzicije i suočava se sa brojnim izazovima. Međutim, okosnica privrednog razvoja i dalje je na rudnicima, a rudari drže energetsku i socijalnu stabilnost Bosne i Hercegovine. Naglasio je da se u tom smislu radi doprinos rudara u svim daljim procesima mora prepoznavati i vrednovati. Rudari imaju ogromne zasluge za društvo Bosne i Hercegovine, za razvoj Bosne i Hercegovine. Dakle, čitavi gradovi su se podigli na njihovom teškom radu, a danas u ovome času kada energenti naglo poskupljuju, kada možemo ostati bez nekih energenata, dakle, ponovo se moramo osloniti na ugalj i na njihov rad i oni, dakle, drže energetsku stabilnost Bosne i Hercegovine, ne samo nju, nego i socijalnu stabilnost u Bosni i Hercegovini, jer svi znamo, to je, tako kažem, javna tajna, da je električna energija za kućanstva daleko ispod realne cijene. Posjeta rudniku Kakanj bila je prilika i za upoznavanje sa uslovima rada kakanjskih rudara. Također bila je ovo prilika i za upoznavanje sa razvojnim projektima koji se realizuju u Kaknju uz podršku viših nivoa vlasti. Poručeno je kako Kakanj već godinama važi za općinu koja se realizacijom brojnih infrastrukturnih i razvojnih projekata svrstava u red uspješnijih općina na području cijele Bosne i Hercegovine i kako će kao takva i u narednom periodu imati punu podršku sa nivoa kantona, federacije i države. U sjedištu vlade Federacije Bosne i Hercegovine danas je upriličeno potpisivanje ugovora o dodjeli sredstava kantonima u iznosu od 200 milijuna konvertibilnih maraka. Premijer Zeničko-Dobojskog kantona Mirnes Bašić potpisao je ugovor o dodjeli sredstava Zeničko-Dobojskom kantonu u iznosu od 31 milijun 878 226 konvertibilnih maraka. Ugovorom je definisano da se sredstva utroše posebno poštujući i dajući prednost ukupnoj namjeni dodjeljenih sredstava utvrđenih odlukom
strukom, odnosno za provođenje strukturalnih reformi i finansiranje, sufinansiranje infrastrukturnih projekata koji su od značaja za Federaciju Bosne i Hercegovine u omjeru 50% naprema 50%, a sve sa ciljem pravednije raspodjele javnih prihoda, samim time i ravnomjernom razvoju Federacije Bosne i Hercegovine. Premijer Bašić je istakao da će vlada Zeničko-Dobojskog kantona u narednom periodu, a najkasnije za 30 dana, sačiniti plan investiranja dodijeljenih sredstava za kapitalne investicije, te u što skorijem vremenskom periodu otpočeti njihovu implementaciju. Ovaj vid podrške vlade Federacije BiH Zeničko-Dobojskom kantonu nastavak je dosadašnje uspješne saradnje, te će ova sredstva dodatno osnažiti reformske procese i dalje pozicionirati Zeničko-Dobojski kanton kao lidera privrede u Federaciji Bosne i Hercegovine. Ministarstvo vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine uputilo je danas predlog odluke o privremenoj zabrani izvoza određenih šumskih drvnih sortimenata, ogrjevnog drveta i proizvoda od drveta nadležnim institucijama na dostavu mišljenja, nakon čega će odluka biti predložena Vijeću ministara Bosne i Hercegovine na usvajanje, saopćio je resorni ministar Staša Košarac. Predlogom je definisano da se izvoz oblovine ogrjevnog drveta i peleta iz Bosne i Hercegovine zabranjuje 90 dana od stupanja na snagu ove odluke. Prema riječima ministra, onemogućavanje privremenog izvoza oblovine ogrjevnog drveta i peleta od ključnog je značaja za građane i privrednu zajednicu u Bosni i Hercegovini u situaciji globalnog poremećaja na tržištu sirovina i enormnog povećanja cijena energenata. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine usvojila je 5 programa utroška sredstava s kriterijima raspodjele sredstava utvrđenih ovogodišnjim budžetom Federacije BiH Federalnom ministarstvu zdravstva, a namjenjenih unapređenju zdravstva u ukupnom iznosu od 31.960.000 konvertibilnih maraka. Jednim od programa je Zavodu zdravstvenog osiguranja i reosiguranja Federacije BiH odobrena raspodjela 28.500.000 konvertibilnih maraka, a sredstva su namjenjena za finansiranje nabavke lijekova i medicinskih sredstava, pružanja zdravstvenih usluga i provođenja programa Federalnog fonda solidarnosti utvrđenih programom zdravstvene zaštite koji se finansira sredstvima Federalnog fonda solidarnosti i financijskim planom ovog fonda za 2022. godinu. U Zavičajnom muzeju Visoko otvorena je izložba slika rađenih ebru tehnikom pod nazivom Vodeni cvijet, autorice Ismete Sedlovski. Riječ je o posebnoj orijentalnoj umjetnosti slikanja na vodi, što je autorica u svom performansu i pokazala prisutnima na otvorenju izložbe. Ismeta Sedlovski, porijeklom Bosanka, a već decenijama sa stalnom adresom u Zagrebu, prva je i jedina ebru umjetnica hrvatske likovne scene. Sa velikom ljubavlju, radeći slike na vodi, Ismeta spoznaje fizički i duhovni preslik vode i, oslobođena od predrasuda, pronalazi put sufijske mudrosti. Sve se to odražava u samom procesu slikanja i konačno u presliku na papiru. Njene neobične slike po prvi puta izložene su i u Bosni i Hercegovini. Prva izložba u Bosni. Ali vjerujte mi, nisam nikad ni sanjala. Jer ne znam, ko bi to mene zvao u Bosnu. Razumijete, bilo bi mi normalnije da me neko tamo pozove iz onog drugog okruženja. Ovo je vrh vrhova, vjerujte mi. Kad vam kažem da sam u ovog trenutka pod krilima majke Bosne, onda... Htjeli mi ili ne, otišli mi ne znam koliko daleko, ali uvijek ćemo se vratiti onom svom izvoru. Ebru umjetnost je orijentalna umjetnost, istočnjačka umjetnost, i ona u naravi kao i sve ono što nam dolazi iz tih istočnjačkih kultura zapravo ima tu svoju duhovnu podlogu. U razgovoru, jednom sasvim slučajnom razgovoru prilikom turističkog obilaska Visokog, poznala sam Ismetu Sedlovski, koja je otkrila taj svoj tajni svijet ebru slikarstva, i naravno da me itekako privukla ideja da se otvori izložba njenih radova uz performans. Šta je to performans? Dakle, po prvi put ćemo mi imati priliku da vidimo način izrade slika na vodi.
Tehnika slikanja na vodi potiče iz primjenjene umjetnosti istočnjačkih kultura stare ere, a uporedo s razvojem kaligrafije i raskošnog ukrašavanja knjiga, Ebru se u konačnoj formi ostvarila u umjetnosti Osmanskog carstva. Današnja Turska razvila je tehničke i stilske specifičnosti koje se prepoznaju kao osnovni pravci u zahtjevnoj Ebru umjetnosti. Kada vidite na internetu 3 minute, svi ćete vi sad googlati poslije ove izložbe, ako već niste. I vidite da se jedan cvijet za 3 minute napravi, a to nije točno. Nigdje nećete naći kako se voda priprema, kako se priprema boja. Zašto nećete naći? Zato što se niti jedan pigment ne ponaša jednako. Glavni sastojak boje, boje su sve pigmenti koje su na pola priređene, guste su, poslije se razređuje se s vodom. Glavni element je goveđa žuč. I goveđa žuč koregira sve i jednu ovu kapljicu koju vidite na slici. Ismeta je Ebru umjetnost upoznala tokom svojih brojnih putovanja u zemlje istoka, a svoje sposobnosti usavršavala u Turskoj. Danas je majstor Ebru slikarstva i rado svoje znanje prenosi drugima. Tako će u narednim danima organizovati radionice za visočke srednjoškolce, a njena će izložba u Zavičajnom muzeju Visoko ostati otvorena narednih 7 dana. Premijer Zeničko-dobojskog kantona Mirnes Bašić i ministar obrazovanja, nauke, kulture i sporta Spahija Kozlić upriličili su prijem za dekanesu Pravnog fakulteta u Zenici Larisu Velić i studentice takmičarskog tima ovog fakulteta koje su ostvarile zavidne rezultate na svjetskom takmičenju iz međunarodne arbitraže koje je održano u Beču. Za studentice koje su učestvovale u ovom takmičenju obezbiđena je novčana nagrada u iznosu od po 1000 konvertibilnih maraka, saopćeno iz pres službe Zeničko-dobojskog kantona. U posljednjih nekoliko dana, kao posljedica obilnih padavina i bujičnih voda, u više mjesnih zajednica je prijavljeno oštećenje puteva i bankina. Šteta je prijavljena i izdati su nalozi za sanaciju posljedica u sljedećim mjesnim zajednicama: Bukva, Dobropolje, Mekiš, Raduša, Đemilić Planje, Mrkotić, Trepće i Kalošević u općini Tešanj. Pored toga radi se sanacija bankina uz put Tešanj-Tešanjka. U općini Varaš potpisan je ugovor za izvođenje radova na lokalnim putevima na području ove općine. Novčana sredstva su doznačena iz sredstava Vlade Republike Hrvatske i Kantonalne direkcije za ceste. Ukupna vrijednost ugovora je 300.456 konvertibilnih maraka. Početak radova je planiran u roku od 10 dana od dana potpisivanja ugovora, a rok za izvođenje radova je 60 dana. Toliko u vijestima. Hvala vam na pažnju i doviđenja.